ne možete bilo kojom manje ili većom vještinom dakle, da prikrijete jednu činjenicu. Vi u manjinskoj vladi možete biti samo u dogovoru sa DPS-om. Ne postoji i druga matematika gospodine Jokoviću. A kad već sad pominjete političke programe, gospodine Jokoviću, vi ste bili na listi koalicije zajedno za budućnost Crne Gore. Dakle, bili ste i dijelili politički svjetonazor Demokratskog fronta. O, programska koalicija i ne samo demokratskog fronta niza nekih drugih partija koje su bile tamo dakle i vi sada pokušavate dakle da mi da ne meni nego crnogorskoj javnosti objasnite da vaših pet poslanika koji je bilo na toj zajedničkoj listi sada će da napravi neku novu vladu ali nećete imati nikakvu vezu sa demokratskom partijom socijalista znate gdje to ima gospodine Joković matematički niđe Jer ta vlada ne može biti izabrana mimo volje, je to dobro ili nije dobro, to je druga stvar. Matematički govorim mimo volje Demokratske partije socijalista. I moje pitanje prema vama je vrlo jednostavno. Imate li vi dogovor s Demokratskom partijom socijalista? Nemo. Pa šta očekujete, kako očekujete podrošku od njih? Gospodine Konjeviću, Konjević. Zaista i vi perfidno. Samo, samo polako. Pa, ja sam vas slušao, me prekidati. Postavili ja ste što... mi pitanje. A ne, ne, pa, nisam Top. završio. Dakle, kako onda vi znate da će vas Demokratska partija socijalista podržati? A ko je rekao da znamo? Pa vi govorite o tome da će na početku emisije ste rekli, dakle, da vi mislite da to treba da bude vlada koju će račine dvije partije, ura, Mi je dvije, dvije partije, dozvolite, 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 rekli ste ovako. Dakle, četiri partije. Dozvolite. Tvari pet rekli, partije. Dozvolite. Više ih je pet. Ima je da... Dozvolite da, da, da ponovim što ste vi rekli. Dakle, dvije partije koje su činjele većinu od 41, dakle, URA i Socialistička narodna partija, da nije sporno ni bilo prije ni sada češće da to budu učešće predstavnika manjinskih dakle, partija. Dakle, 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 i da će to podržati Demokratska partija socijalista. Samo gospodine Kojniću... Ali nemojte da... me prekidati kad spomenem DPS u kontekstu SMP-a. Nemojte da, da me prekidate, molim vas, samo da završim misao. Pa ćete imati... Znači, ja to vam precizno... Imat ćemo vremena. Ja imamo vremena. Imamo. Dakle, ja vam precizno govorim. Vlada matematički ne može biti izabrana bez glasova Demokratske partije socijalista. I vi sada mene, želite da ubidite i crnogorsku javnost da će mandatar Drita Nabazović da predloži sastav vlade, sastav vlade za koji neće biti siguran u tom trenutku da li ima podrošku Demokratske partije socijalista. Pa znate ko, koji bi mandatar to uradio da sastavi vladu, da ode u parlament i da gata u pasulj 24 sata da li ima većinu u parlamentu. Jer ne fali Gospodine, jedan, dva i, dva i tri, okolju. nego fali... Da vam kažem precizno. Dost. I manjinske vlade, spominjali ste Kanadu. U Kanadi je malko drugačiji politički sistem, ali da sad ne objašnjavamo te stvari. Manjinska vlada se ne može u Crnoj Gori izabrati, dakle, u ovom kontekstu, kako vi opisujete, bez glasova Demokratske partije socijalista. Dakle, ili vi, ili gospodin Abazović, ili obojica zajedno, morate za to imati dogovor s Demokratskom partijom Samo Socialista. da kažem.